Na Grčkom ostrvu Kos, prema navodima lokalnih zvaničnika, poginula su dvojica turista, Šveđanin i Turčin, a stotinu je povrijeđeno. Nažalost, zemljotres se na otoku Kos mnogo više osjetio. Najmanje dvije osobe su poginule. Prema informacijama iz našeg generalnog konzulata u Rodosu, među dvije poginule osobe je turski državljanin. Sve u vezi sa ovim slučajem prati naše ministarstvo vanjskih poslova. Prema riječima turskog ministra zdravlja Ahmeda Demirđana, u Turskoj je povrijeđeno najmanje 358 ljudi. 272 osobe su ambulantnim vozilima prebačene do bolnica, dok su ostali došli u ličnim vozilima. Kod tri osobe konstatovani su lomovi u kičmi i struku. Ima i onih koji imaju lomove u nogama. Nema onih sa teškim povredama. Na Kosu su oštećene stare zgrade i glavna luka. Mnoge ulice su zatrpane ciglama, razbijenim staklom i drugim dijelovima srušenih zgrada. Grčke vlasti su poslale helikoptere da bi povrijeđene prebacili na veće grčko ostrvo Rodos, kako bi im bila pružena ljekarska pomoć. Većina ljudi je povrijeđena jer su u panici skakali kroz prozore kuća i zgrada. Očevici svjedoče da su prizori bili strašni. Pa bili smo u spavajućoj sobi kada se dogodio zemljotres. Muž i ja smo se probudili. U tom trenutku nismo znali šta se dešava. Nismo znali šta da radimo ni kuda da idemo. Ljudi su vrištali i u panici pokušavali da izađu vani. Iz konzulata ambasade Bosne i Hercegovine u Ankari potvrđeno je da među do sada identifikovanim povrijeđenim osobama nema državljana naše zemlje.